turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan naložio je ministru inostranih poslova da 10 ambasadora, uključujući i zaslanike Amerike, Nemačke i Francuske, proglasi personama non grata zbog zajedničke izjave u kojoj su pozvali na oslobađanje zatvorenog opozicionog filantropa. Erdogan je rekao da je povod za proterivanje ambasadora njihov zahtjev za oslobađanje filantropa Osmana Kavale. Potpisnice saopštenja su Amerika, Nemačka, Francuska, Kanada, Danska, Holandija, Norveška, Švedska, Finska i Novi Zeland. Ministarstvo spoljnih poslova pozvalo je ambasadore na razgovor u utorak zbog neodgovornog saopštenja u kojem su pozvali na pravedno i brzo rešavanje Kavalinog slučaja. On je u zatvoru od kraja 2017. godine, a optužen je za finansiranje protesta i učestvovanje u neuspelom državnom udaru. Kavala je u zatvoru 4 godine bez osuđujuće presude, uprkos tome što je Evropski sud za ljudska prava zatražio njegovo puštanje na slobodu. On je 2020. oslobođen optužbi vezanih za proteste organizovane širom zemlje 2013. godine, ali je presuda ove godine ukinuta i kombinovana sa optužbama u drugom slučaju u vezi sa pokušajem organizovanja državnog udara 2016. godine.